prezentacija modernizovanog tenka M84 AS1, koji je napravljen na bazi starog sovjetskog tenka T-72M, održana je 8. juna 2020. godine u Srbiji. Ako Srbi uspeju da svoju armiju naoružaju novim modifikovanim tenkom, to će ozbiljno ojačati borbeni potencijal države. U nastavku ćete da čujete kakve veze sa ovim ima Rusija. Posle raspada Savezne Republike Jugoslavije, nakon invazije NATO pod američkom komandom, Srbija se našla u veoma teškoj političkoj, geografskoj, ekonomskoj i vojnoj situaciji. Ipak ona nije odustala od namere da jača svoj suverenitet, uključujući i onaj u sferi odbrane. Srbija nije obnovila samo sopstvenu namensku industriju, ona već punih 5 godina radi na širokom programu modernizacije i opremanja vojske, i to uz pomoć Rusije. Srbija je još 2018. godine svojoj vojsci isporučila 29 pozicija naoružanja i tehnike koje su delo domaće pameti. Ovde želimo da istaknemo novo srpsko višenamensko borbeno vozilo pešadije Lazar 3 na točkovima. Lancer raketa samohodni višecevni modularni ili prosto višecevni raketni bacač oganj, kao i drugo naoružanje. Na prikazu koje je održano 11. januara 2019. godine na Vojno-tehničkom institutu u Beogradu, rečeno je da u doglednoj budućnosti treba da bude nabavljeno 90 novih sistema naoružanja, od kojih će čak 76 biti projektovano i proizvedeno u Srbiji. Očigledan primer uspešnog poslovnog ostvarenja je tehnički remontni zavod Čačak. On je počeo kao obična pomoćna radionica, a danas je postao ogromno vojno-industrijsko preduzeće široke game proizvoda, ne samo u pogledu kapitalnog remonta, već i zbog široke modernizacije tehnike za kopnenu vojsku, uključujući i tenkove. Tenk M84 koji je Srbija predstavila u stvari je modernizovana varijanta sovjetskog T-72M kojeg je ranije proizvodila i mnogo izvozila Velika Jugoslavija. Nakon raspada Jugoslavije od 700 jedinica tehnike trećina je pripala Srbiji, 75 jedinica posjeduje Kuvajt, dok oko 190 ovih tenkova koriste razne balkanske zemlje. Tenk je zbog zastarelosti morao da bude zamenjen. Model M84 AS1 koji je prikazan na prezentaciji predstavlja potpuno modernizovan tenk, a od prvobitnog modela ostali su samo korpus, kupola, motor i naoružanje. Sve ostalo Srbi su zamenili, prepravili i ubacili svoje novine i time dobili mašinu koja je superiornija od poljske varijante modernizovanog T-72M, a u pogledu efikasnosti, raspoređene aktivne oklope, zaštite i osmatračkih uređaja u nekoliko je superiornija i od ruske mašine T-72B3M. Ove godine mora da započne serijska modernizacija postojećih tenkova M84 koje posjeduje Srbija. Ona podrazumeva transformaciju celokupnog parka od 199 mašina na verziju AS1, što će tenkovske jedinice Srbije praktički staviti u istu ravan sa tenkovskim jedinicama većine armija evropskih zemalja članica NATO. Uzgred, za sada ostaje otvoreno pitanje kada i kojom brzinom ovaj posao može biti završen, obzirom da modernizacija tenkova zahteva ogromna materijalna ulaganja, moguće je da će Rusija morati malo da pomogne Srbima. Danas je Srbija jedini stabilni saveznik Rusije u ovom regionu. Moskva će biti mirna ako njena vojska bude samostalna. Mi nemamo zajedničke granice, a u slučaju ratnih sukoba Srbija mora da bude u stanju da neko vreme sama izdrži, dok Rusi ne priteknu u pomoć. Tako je bilo mnogo puta u istoriji. Često je upravo loša tehnička opremljenost srpske vojske u odnosu na jačeg neprijatelja bila razlog poraza. Ne treba ponavljati greške iz prošlosti. Srbija mora biti snažna.